Udruženje Lokalna akciona grupa Čača Gornji Milanovac aktivno učestvuje u pripremi mere iz programa IPAR 3 koja se odnosi na lider projekte čija će realizacija započeti do kraja godine. Direktor zemljoradničke zadruge Sokolaj Sokolić najavljuje i uvođenje mere za ruralnu infrastrukturu u okviru koje bi lokalne samouprave mogle da apliciraju za izgradnju vodovoda, kanalizacije i drugih važnih sistema. On kaže da je IPAR program samo jedan od načina podrške razvoju poljoprivrednih gazdinstava kao i seoskog turizma za čija sredstva su meštani Sokolića veoma zainteresovani. IPARD program obezbeđuje značajna i velika sredstva za realizaciju projekata iz različitih oblasti. Međutim, direktor zemljoradničke zadruge Sokolaj Sokolić kaže da postoje ograničavajući faktori poput kapaciteta koji sprečavaju zainteresovane da konkurišu. Osim toga i procedura je komplikovana, pa je pojedincima pomoć neophodna. Dosta je izazova, kaže on, ali ne treba odustajati. Lokalna akciona grupa Čača Gornji Milanovac je uporna i do kraja godine očekuje sredstva iz IPARD 3 programa po osnovu mere koje obezbeđuje sredstva za udruženja, odnosno lider programe. Mi aktivno učestvujemo u pripremi te mere. U prethodnih dva mjeseca smo dva puta bili u Ministarstvu poljoprivrede na sastancima i ja kao predstavnik udruženja Lokalna akciona grupa Čača Gornji Milanovac i kolega iz Laga Dragačevo Jelica Zapadna Morava, odnosno naša mreža lagova gdje imamo 12 lagova uključenih, da zajedno sa ministarstvom, odnosno ljudima iz uprave za agrarna plaćanja i odseka za IPARD i koleginica iz Slovenije, iz njihovog da kažem ministarstva, upravljačkog tela i ostalo, probamo da sugerišemo i pomognemo oko pripreme same mere za lagove i očekujemo da će ta mera biti akreditovana, odnosno paket akreditacioni posla do kraja godine, mera akreditovana iduće godine da bi mogli da krenemo sa realizacijom projekata kroz malih projekata kroz lider program i lokalne akcione grupe. Za meru ruralna infrastruktura koja će tek biti akreditovana, IPARD program planira od 70 do 90 miliona evra. Ona omogućuje sprovođenje malih projekata na nivou lokalnih samouprava što bi se okolićima omogućilo rešavanje brojnih infrastrukturnih problema. Sada šta imamo najveći problem? Još ispod reši pitanje vodosnabdevanja Sarzava. Borba je u ovoj sušoj godini kad ovako naiđe da ljudi imaju vode. To ja najbolje osjećam na svojoj koži. Hvala Čačanskom vodovodu koji tu pritiče. Kako obezbeđujete vodu za sada? Pa ti koji nemaju vodu, 20 priključaka Hrdzava ima u Sokolićima. Sad po sistema Rakova, po sistema Brđani, a ostalih 65 još čeka da se završi ovaj postsistem koji se gradi sa 4 sela Milićevci, Sokolići, Vranići i Gornja Gorevnica, deo Gornje Gorevnice. Urađeni su rezervari, spojni sudovi. Eto. Očekujete da će to da bude završeno? Pa ja se ovim ne bi bavio da ne očekujem. To kad se završi, verovatno ćete vi vidjeti vašim kamerama da će biti tad repriza možda onoga što se dogodilo pre neko godine u Sokolićima pred 1500 ljudi i tako. Mislim da sve te stvari, ovi ljudi poljoprivrednici, zamislite kad mu sve ovako izgori sad. Treba prehraniti stoku do iduće godine, do doba. Ali mislim i njima ja uvek, ja za njih kažem, oni su ljudi koji jedno jutro gledaju nebo, a drugo gledaju zemlju. I hvala im na to što proizvode hranu i što se još bore. Kod fondova koji obezbeđuju sredstva, prednost imaju mladi kao pojedinci, žene na seoskom području kao i mladi bračni parovi. Sela koja su na višoj nadmorskoj visini i sa otežanim uslovima razvoja, objašnjava Radulović. Grad Čačak spada u razvijeno područje, zato je, ističe direktor zadruge, neophodno proizvođačima objašnjavati u kojim segmentima mogu svoje benefite da iskoriste. Suštinski dosta ljudi se javlja i za investicije u seoskom turizmu i ta je priča sad krenula od ove godine. Pa meni se javljaju ljudi sa različitih područja, iz opštine Milanovac, iz Lučana, ima dosta zainteresovanih. Mi ovdje u Sokolićima
spomenuo je predsjednik mjesne zajednice, očekujemo izgradnju jednog etno kompleksa, a ima još par ljudi koji su, da kažem, iz grada se ovdje vratili u selo, napravili vikendice, kuće, pa razmišljaju u tom pravcu. Problematika je, koliko ja vidim, kod ljudi koji se bave poljoprivredom i žive u selu, nemaju širu sliku i ne vide mogućnost da u ovako nekom ambijentu seoskog turizma unaprede svoja gazdinstva. Tu bi možda trebalo poraditi malo kroz edukaciju samih tih ljudi da probaju nekako da se uvuku u tu priču, gde bi oni imali najviše koristi, gde bi se i kroz to sačuvala njihova proizvodnja, dodatno se angažovali na gazdinstvu i sigurno ne bi odustali i od proizvodnje, a dobili bi veliki plus kroz preradu i prodaju hrane kroz gazdinstva. Inače, fali nam generalno kao narodu način razmišljanja da učimo kroz ceo život. Vidite, razne se promjene dešavaju, nove se tehnologije uvode. Svi smo se navikli u zadnjih 10 godina na mobilne telefone, tako da ne treba da nam bude čudno da se i dalje nove stvari dešavaju, uvode, tako da moramo svi da se u kontinuitetu edukujemo i da se prilagođavamo i da tražimo neke šanse, a da gledamo trendove i ono što se dešava na tržištu. Od korone na ovamo, ljudi više izlaze i češće na manje neke odmore, bliže, ne idu ono što je bilo nekad uobičajeno, jedan duži godišnji odmor, tako da je to šansa za ova naša sela, pogotovo ona koja gravitiraju oko autoputeva, 20-30 km da se sačuvaju, naravno uz preduslove, spomenuo je i predsjednik mjesne zajednice, znači mora se gledati na selo jednako uslovima u gradskim sredinama, znači mora imati obezbeđena sva infrastruktura, putevi, vodovodi, da ne pričam, struja, internet i kanalizacije, mi ni u gradovima nemamo rešeno pričišćavanje otpadnih voda, a kamoli u selima. Radulović objašnjava i da program IPAR 3 neće moći da bude realizovan dok se ne sprovede IPAR 2, koji traje do kraja ove godine na osnovu ugovora bivše ministarke poljoprivrede sa Evropskom komisijom. On dalje kaže da bez obzira što je raspisana prva mera iz IPAR 3 koja se odnosi na investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, za ovu meru javni poziv je u toku nakon 2-3 produžetka. Dok je za ovu meru mala zainteresovanost, dotle je mera koja se odnosi na seoski turizam veoma popularna među meštanima Sokolića.